Ja Jerkić dominira igrom u ovom prvom poluvremenu, iskusan igrač 30 godina koja zna da kazni svaku grešku domaće ekipe. Jerkić najefikasniji kod gošći sa 12 poena, Lisec 10, Jakovina 8. Upravo Jojkić, Jakovina 10 poen. U domaćem timu Mandić 9 poena, Brajković 8, Kapor 7. Jakšić. Teška lopta do Ivane Brajković, još 2 sekunde do kraja napada. Punila se Jakšić na ovu odbranu Celja. Predugo je trajao pokušaj da doda loptu do Ivane Brajković, možda je rešenje trebalo da nađe na nekoj drugoj strani. Neuspešan prvi napad za Korać. Poen je Eve Lisec. Lisec, njen 12. poen. 43-39 vodi ekipa iz Celja. Đorđević, Mandić. Mandić u pokušaju za dva, promašaj. Abramović je bila najbliža lopti. Opet dve igračice za... slobodne. Jakovina, novi poeni za vođstvo 45-39. Tri igračice po 12 poena u Gošćevićem timu. 6-0 serija i najveće vođstvo u dosadašnjem toku meča za ekipu Celja. Mandić uspešno posle solo akcije. Prva igračica sa dvocifrenim učinkom u ekipi Koroća. Izlazi Jovana Đorđević. Stojković je solidno odigrala u prvom poluvremenu 10 minuta, postigla 4 poena. Prekršaj Jovane Jakšić. Celje ima na raspolaganju još 19 sekundi za ovaj napad. Erkić prilično je lako stigla do pozicije za šut, nije pogodila. Šuteve Celje je posle tog promašaja došlo do lopte, ali je napravio korake i lopte za Korać. Topuzović. Dva poena za Kristinu Topuzović. Njen 7. poen, 43-45. Dojkić, Erkić, Lisec, Jakovina i ponovo lopte došla do Jakovine i ponovo nije pogodila. Jakšić najviše u skoku i prilika za Korać za brzo akciju. Jakšić je iznudila prekršaj Maje Erkić, pa bi bilo ili prekršaj ili koš. Čim se uđe sa manje snage ili sa pola snage, to igračice Celja rešavaju, a i sudije neće ispoštovati napad ako uđe mlako u neki kontakt sa igračem odbrane. Ovo je bio drugi prekršaj Maje Erkić, a Jakšić polovično sa linije penala. 44-45. Skok Marije Stojiljković. Mandić, Jakšić, dva poena Jovana Jakšić, vođstvo Korača 46-45. To je 7-0. 7-0, Korać je napravio seriju, posle onih 6-0 Lisec. Gošće, prekršaj Brajković u startu, igra 25. minut i da Medveščak vodi protiv Partizana 46-32. Treći timski Koraća. Dojkić na liniji penala. Ivana Dojkić, 97. godište. Uspješno drugo basenje.
Eva Lisec, 95. godište, sjajan igrač, sjajan mlad igrač. Stojiljković, Jakšić, još 10 sekundi, agresivna odbrana Celja. Novi poen Jovane Jakšić. Serija Jovane Jakšić, njenih 5 poena u kratkom vremenskom periodu. Abramović, borba za loptu. Još 10 sekundi do kraja ovog napada. Dojkić. Tri lične, kapitan Ivana Brajković, četvrta timska koraća. Domaćin je iskoristio bonus. Mandić sa loptom, Jakšić. Mora brže loptom da se igra, Topuzović. Novi napad za ekipu Celja. Jakovina do Lisec. Lisec pored Brajković. 51-48. 14. poen Eve Lisec. Mandić. Korac. Sudija se dosudila grešku koracima. Tačno 5 minuta igre u trećem periodu. Da, sad ide, svaki napad ide na Evu Lisec. Pokušavaju da iznude četvrti prekršaj Ivane Brajković. Tu će trener Pavlović morati da traži neko rešenje. Jer očigledna namera Celja, već drugi napad završava preko Lisec relativno lako. 53-48, 16 poena Eve Lisec. Jakovina, četvrti prekršaj. Pretpostavljam da će Đorđević na Liseca, a Topuzović na Erkić u odbrani. Mandić sa loptom, Topuzović. Kao da nisu hteli da sviraju peti prekršaj Jakovine. Čini mi se da je bio, ali da ne budemo pristrasni. Erkić, promašaj. Mandić prilika za kontranapad, 3-2. E, odlično, koš Tamare Kapor i prekršaj sa brojem 7 Dojkić. Ivane Dojkić. Međutim, Topuzović se snašla. Đorđević. A, neverovatno. Ostaje Topuzović 50, se izborila 50, za ovaj 3. napad, a Đorđević izašla je lopta iz obruča. Abramović. Korac. Erkić uz liniju. Jak faul Jakšić. Pomalo rastrzana igra na obe strane. Trinesti poen Erkić. I 14. poen, 55-50, vodi ekipa Celja. 3:53 do kraja treće četvrtine. Jakovina čuva Topuzović, to je idealna varijanta da Topuzović nekim napadom direktno na koš i na zicer pokuša da iznudi od nje peti prekršaj. Lisec, kao malo pre Đorđević to je promašila, sad je i Lisec, izašla je lopta iz obruča. Jakšić predvodi novi napad koraća. Kapor. To su faulovi, ali to je neverovatno. Celja će faktički do kraja sa 6 igračica igrati. Pošto Gajić i Lešek sede na klupi u opremi, neće ulaziti u igru. Da, imaju još jednu izmenu koja može da... Mišeljić koju može da koristi trener Grgić.
Ali mora Korać da pojača pritisak i u odbrani i konkretni da bude u napadu ako želi dobar rezultat na ovoj utakmici. Erkić sa loptom traži slobodnu stranu da bi odigrala sa Lisec visokim na centarskim pozicijama. I... drugi prekršaj je Jovane Đorđević, bonus je odavno ispunjen. Sedamnaesti poen Eve Lisec i 18. 57-52, 2:54 do kraja trećeg perioda. Zonska odbrana Celja. Jakšić za tri, promašaj. Abramović je uhvatila loptu, organizuje napad, prekršen zaustavljena. Za uvećanje vođstva Celja. Abramović na liniji slobodnih bacanja. Nije bila precizna prvi put. A prebrzo je uputila ovaj šut. Ni drugi put, da, ali Erkić najviše u skoku. Abramović ostaje na dva poena. Korać je sa četiri lične greške. A Lisec pogađa. A Lisec iskusno igra, ovaj, zna da se odbrani, zna da sačuva loptu kad je kod nje u rukama i da iznudi prekršaj. Drugi put nije bila sigurna, 58-52. Drugi put Celje ima najvećih 6 poena prednost. Mandić. On mora se šutne sad. Nije bila precizna Jakšić. Lopta kod Preze. 2 minuta do kraja ovog perioda. Dojkić sa loptom. Prezelj. Ponovo Dojkić, Abramović sama za 3. Jakšić najviše u skoku. Mora brže, mora brže. Korac. Ha, nije su svirani. Brajković i Stančić su igri u ekipi Koraća. Izašli su Đorđević i Jakšić. Dva od dva za Tamaru Kapor, 54-58, minut i 45 sekundi do kraja treće četvrtine. Abramović. Četvrti poen Rebeke Abramović, 60-54, 1:25 do kraja. Stančić sa loptom, Brajković, Mandić, trojka Sanje Mandić, njena druga trojka na večerašnjem meču, 57-60. Igra se 14. poen. Erkić će rešavati to sama ili će tražiti pik od Lisec, da. Hop. Treba osvojiti ovu loptu. Lopta je na kraju. Kapor. Mandić. Za dva. Nije bila precizna. Erkić, treba Dojkić. Treba zaustaviti ovaj napad. 23 sekunde do kraja četvrtine, 13 do kraja napada. Abramović, promašaj. 14 sekundi za napad ima Korać. Sasvim dovoljno vremena da Korać smanji razliku. Ističe vreme, 7. Nije pogodila prvi put, ostaje na 14 poena za sada. Najefikasniji u ekipi Koraća Sanja Mandić.
drugi put precizna. 15. Abramović sa loptom, ima dovoljno vremena do Zicera. Greška je bila u vođenju lopte. Aha. Sekunde ima Korać na raspolaganju. Ha, još će primiti koš. Regionalne lige, posle 30 minuta ekipa Celja vodi u Beogradu protiv Radivoja Koraća 60-58. Dojkić sa loptom, Erkić, Prezelj, Rebeka Avramović, Lisec pravi blok i slobodan igrač na šutu za 3 poena, promašaj, ali mora da se skoči. Međutim, Lisec najviše osvojila loptu za novi napad. Mandić je prekršen, zaustavila Dojkić. Sanja Mandić postigla je 15 poena. Lisec je najefikasniji na drugoj strani u ekipi Celja sa 19 poena, upračica u ekipi Koraća sa 4 lična posle Đorđević. Nije bila precizna prvi put. Dvadeseti poen Eve Lisec, 61-58 vodi Celje. Sad će Celje svaki napad ići na Lisec, na relativno lake poene. I očekuje da će Brajković igrati nešto slabiju odbranu. A Mandić previše sa loptom, napravit će još i prekršaj. Đorđević bi morala da pokuša da spreči Lisec da dođe do lopte uopšte, jer je dominantna Lisec na poziciji 5 sa Đorđević. Neće to moći Đorđević da odbrane. Odlična odbrana Đorđević, presekla je. Ali Dojkić seče pas Mandić. Faul u napadu. Pokušala da asistencijom reši, ali posle osvojene lopte prelako je Korać izgubio loptu u ovom prvom napadu u ovoj četvrtini. 8,5 minute do kraja utakmice, prilično puno vremena. Đorđević nije bila uspešna, na kraju lopta za Abramović. I četvrti prekršaj. 8-15 do kraja utakmice, 61-58. I napad za Goša. Faul. Korać je izašao iz bonusa posle manje od 2 minuta igre. Greška Eve Lisec, lopta će biti za Korać. Trener Grgić se nervira, ovo je treći put da je ekipa Celja izgubila loptu zbog pogrešnog vođenja. Kapor sa loptom, Stančić, Jakšić. Stančić, ništa. I novi pokušaj Eve Lisac sa linije slobodnih bacanja. Trenutno je najefikasnija igračica u ekipi Celja. 21. poen Eve Lisac. I 1 od 2, 62-58. Stančić. Na kraju poen je Marija Stojljković. 60-62. Šesti poen Marija Stojljković. Probudila se i publika, Korać igra zonsku odbranu. Verovatno pokušava da iznenadi ekipu Celja. Erkić sa loptom.
Nije bilo nekoliko minuta na terenu, mislim bila je u igri, ali nije bila sa nekim učinkom, međutim ona to vrlo lako rešava. 16 poena Maja Erkić. 64-60, 6-50, Kapor pokušaj Kapor za 3, promašaj. Lopta na kraju ponovo za Kapor. Lopta ipak za domaći tim. Topuzović, ne treba tu blok, mora sama Topuzović da krene. Jakšić. 62-64, 10. poen Jovan Jakšić. A Erkić igra na mestu posta i ona odatle to rešava. Još agresivnije mora korač u odbrani. ...14 sekundi za napad Celja. Lisec sa loptom. Lisec protiv Stojiljković. Promašila je Stojiljković najviše u skoku. Novi napad za ekipu Korać. Šansa za izjednačenje ili za vođstvo Koraća posle dužeg vremena. Stančić. Odličan Kapor. Pas Kapor. Možda uz prekršaj. Tako su sudije videle ovu situaciju, lopta za Celje. Ušla je Kapor ispod obruča skroz, morala je da korakom izađe s polja, a to je onda poremetilo preciznost u šutu. Dojkić, Abramović, ponovo Dojkić, Preželj, Erkić. Mora neko da izađe. Zatvara se to, Abramović. Nije bila sigurna Preželj. Lisec se bacila, osvojila loptu za Celje. Zona malo pre. Lopta bitno je da nema tendencije, jednostavno tako sude. Lopta ostaje u posjedu ekipe iz Celja. Dojkić. Nije bila precizna, Jakšić hvata loptu. Nova prilika za Korać da postigne poene. Poslednjih 5 minuta regularnog dela. Nedostaje učinak Topuzović u napadu. Njena agresivnost i njen neki uspešan napadački deo na ovoj utakmici. Treća lična greška Eve Lisec. Nisu Korac. Nisu ovo Korac. Dopravdamo Kristinu Topuzović, ali u svakom slučaju mora da pokuša da nađe način kako da odigra napad sa većim učinkom. Već više od minut i pol stoji ovaj rezultat, 64-62. Počela je zona da Celje ispada, ovo je loša odbrana. Stančić odlično u odbrani protiv Dojkić. Topuzović, Stančić. Jakšić. Smirili su napad. Faul, Preželj nad Topuzović. Regularnog dela meča, 64-62 vodi ekipa iz Celja. Nije Kapor, trener Pavlović menjao ništa sa Kapor, petorci. Stojiljković se izborila Stojiljković, za ništa. Novi napad, ali je promašila. Erkić sa loptom. Erkić ovo ume sama da završava od koša do koša. Vratio je Korać odbranu čoveka. Lisec protiv Stojiljković. Da. Odvajanje. To mora dobro da se zagradi ovo. Stančić. Jakšić, pa Stančić prebrzo. Prebrzo Erkić i šansa za Celje da povede sa većom razlikom. Dojkić do Lisec. Stojiljković kupi loptu posle promašene trojke Rebeke Abramović. Kako je ovo izašao, to je neverovatno. Ipak Jakšić za novi napad Koraća. Dečki. I ni Stančić ne pogađa, lopta za Gošće. Loše organizovan napad Koraća, šansa za Celje. Kapor prekreše nad
Preželj. Ali su igrači se koraća nestrpljive u tom napadu, pokušavaju nekim brzim neizgrađenim šutevima da preokrenu rezultat i povedu. Mislim da im treba malo strpljenja. Ovo je bila treća lična greška Tamare Kapor. Preželj prvi put nije bila uspešna, drugi put je pogodila, 65-62. Sanja Mandić je na klupi u ovom trenutku. Upravo sad je Miloš Pavlović zove da dođe na klupu Ivanu Brajković za izmene. Obe po četiri penala. Nije ovo večer Kristine Topuzović. Faul Eve Lisac. Lisac četvrti. Jakšić sa loptom. Trojka Jovana Jakšić. Izjednačenje. Izjednačenje. 13. poen Jovane Jakšić, 65-65, 2:15 do kraja utakmice. A strpljivo igra Celje, iskusna su ekipa. Opet lopta na Lisac, probaće na ulaz. Prezelj. I vođstvo Celja od dva razlike, 2 minuta do kraja utakmice. Četvrti poen. Mandić. A Stančić. Jako se igraju odbrane. Kapor sa loptom. Prekršaj za dva slobodna bacanja. Tamara Kapor, 13 poena do sada. I njen 14. poen. Ako treba naći slabu tačku Celja u ovom meču, onda se to slobodna bacanja. Gošće su šutirale 13-22. Ekipa Radivoja Koraća sa druge strane 14-17. Opet zona Koraća, Erkić sa loptom. Greška u lopta za ekipu Korać. Korać igra sa 4 beka i sa Ivanom Brajković na poziciji 5. Kapor bez prekršaja, lopta za Celje. Bez poena, Erkić sa loptom. Erkić će ovo do kraja završavati. 1-10 do kraja. Opet je čovek u odbrani. Obe ekipe su odavno izašle iz bonusa. Stančić je Dojkić. Na Maj Erkić. Lisec. Prezelj. Ističe vreme, 3 sekunde do kraja. Presekla je Jakšić loptu. 50 sekundi do kraja utakmice. Dobra partija Jovane Jakšić. Možda i samo regularnog dela, vidjet ćemo. Nerešeno je. Posljednjih 10 sekundi za napad Koraća. Pogađa Sanja Mandić. Pa ja mislim da će završavati ili na Lisec, koja je najsigurnija bila u ovom periodu, ili na Erkić. To je nekako onako zicer varijanta za završnicu. Problemi sa uvođenjem lopte Celja. Lisec. Uspale se da izvedu loptu, Erkić. Da, Erkić je to sve do kraja, eventualno s nekim pikom, evo, upravo to rade. To je to. A da. Promašila Erkić, lopta za Jakšić. Ma treba sačuvati do kraja, ma treba sačuvati do kraja loptu. Erkić, njen četvrti prekršaj, 7 Kapor na liniji penala, 6-7 izvodi slobodna bacanja večeras. Njen 16. poen. I 17. poen. Time out za ekipu Celja. Time. Nadam se da neće biti koš i faul. Abramović izvodi loptu sa strane. Ne, nazad u odbranu. 1-1, prekršaj peti na Ivane Brajković. Uspešno je prvi put.
14 sekundi je ostalo do kraja. Interesantno da je Miloš Pavlović pustio Mariju Stojiljković, a ne Kristinu Topuzović. Drugi put to nije bilo to, ovo je nameran prekršaj. Se celu utakmicu bez izmene, da. Jednostavno kad nedostane snaga, onda nedostane i koncentracija i preciznost. Vrlo lak odgovor. Kapor sa druge strane uspešno. I drugi put je uspešna. 73-68, 11 sekundi do kraja. Dojkić. Blokada bravo, od strane Mario Stojiljković. 4,7 sekundi do kraja. Pavlović se odlučio za Mario Stojiljković, ne za Topuzović, ali izgleda da je to dobro rešenje. 3,7 sekundi do... Ide lopta na Lisec, verovatno. Bravo za Kapor, bravo. Kraj utakmice u derbiju 10. kola grupe B regionalne lige. Košarkašice Radivoja Koraća savladele su Celje rezultatom 73-68.